Kraj radne nedelje donosi nam promenljivo vreme. Očekuje se smene sunca i oblaka, ali i dalje toplo. Sledi detaljnija vremenska prognoza za sutrašnji dan. U petak u Vranju delimično oblačno vreme, očekuje se smena sunca i oblaka. Jutarnja temperatura 13 stepeni, najviša dnevna 27 stepeni. Topliji vazduh zadržat će se u svim mestima Pčinjskog okruga. Tokom dana se očekuje smena sunca i oblaka, u nekim mestima moguća kratkotrajna kiša. Temperatura u intervalu od 13 do 27 stepeni. Najtoplije sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji i temperatura će iznositi 27 stepeni, dok će u Preševu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana biti 24 stepena, u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu temperatura će ići do 23 stepena i u Trgovištu do 22 stepena. U cijeloj našoj zemlji petak donosi promenljivo vreme. Pre podne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i grmljavinom. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 18 stepeni, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. U Beogradu tokom sutrašnjeg dana toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 30 stepeni, malo toplije biće u Novom Sadu sa temperaturom od 32 stepena, dok će u Nišu najviša dnevna iznositi 28 stepeni i u Kragujevcu će tokom sutrašnjeg dana temperatura ići do 26 stepeni. Promena vremena može uticati nepovoljno na hronično obolele ljude. Oprez se savjetuje srčanim i psihičkim bolesnicima, dok se od meteoropatskih reakcija mogu javiti reumatski bolovi i neraspoloženje. Sada se slikom selimo na jednu od najlepših planina Srbije, Zlatibor. Krenula je letnja sezona na najvišem vrhu planine Torniku, na kom turisti uživaju tokom zimskih i tokom letnjih dana. Pogledajte kako on izgleda u letnjem periodu. Vikend pred nama donosi nam promenljivo vreme sa mogućom kišom, ali bez pada temperature. Bila je ovo vremenska prognoza. Do sledećeg viđenja. Prijatno!